Dana 31. januara 2024. godine u našoj školi je održano peto školsko i opštinsko takmičenje u šahu. Takmičenju je pristupilo 18 učenika naše škole. Najmlađa učesnica takmičenja bila je učenica drugog razreda Teodora Todorić. Takmičenje je počelo u 8 časova, a takmičarsku komisiju činili su Slavojka Prodanović, Slađana Marić i Siniša Marijanović. Prvo mjesto osvojio je Ognjen Bajić, učenik 9.2 razreda. Drugo mjesto pripalo je Mateju Todoriću, učeniku 7.2 razreda, a treće mjesto je izborio Radovan Savić, učenik 6.1 razreda. Veliku zahvalnost za pomoć u organizaciji današnjeg takmičenja dugujemo javnoj ustanovi sportsko-turističkoj organizaciji opštine Stanari, koja je za pobjednike obezbijedila prigodne nagrade kao i hranu i sokove za sve učesnike. Za Školsku TV govori voditelj šahovske sekcije, nastavnica Slavojka Prodanović, direktor javne ustanove sportsko-turističke organizacije opštine Stanari Mirko Keser i pobjednik takmičenja Ognjen Bajić. Danas 31. januara 2024. godine održano je peto školsko i opštinsko takmičenje u šahu i učestvovali su učenici javne ustanove osnovne škole Desanka Maksimović Stanari u Stanarima. Šahovska sekcija broji 21 učenika, a šahovskom takmičenju pristupilo je 18 učenika. Najmlađa učenica Teodora Todorić je drugi razred, a najstariji učenik je učenik 9. razreda Ognjen Bajić i on je ujedno i osvojio prvo mjesto na ovom takmičenju. Iskoristila bih priliku da se zahvalim direktoru javne ustanove sportsko-turističke organizacije opštine Stanari, direktoru Mirku Keser i njegovim saradnicima koji već petu godinu doniraju nagrade za učenike koji osvoje prvo, drugo i treće mjesto na ovom takmičenju. Ujedno se zahvaljujem i direktoru škole Aleksandru Ristiću koji uvijek svesrdno izađe u susret i omogući da se takmičenje odvije u najboljem redu. S ciljem unapređenja sporta na teritoriji i promocije sporta na teritoriji opštine Stanari, javna ustanova sportsko-turistička organizacija opštine Stanari podržala je školsko i opštinsko takmičenje u šahu obezbeđenjem prigodnih nagrada za prvoplasirane takmičare i lunch paketa za sve učesnike na ovom takmičenju. Ovom prilikom želim da se zahvalim i nastavnici Prodanović Slavojki koja uspješno već 9 godina vodi ovu sekciju na pozivu da i naša ustanova uzme učešće u organizaciji ovakvog jednog događaja i nadam se da ćemo i u budućem periodu mi ovu saradnju nastaviti. Ja sam Ognjen Bajić, učenik sam 9.2. Zahvaljujemo se sportsko-turističkoj organizaciji Justostan dodijeljenim nagradama. Na šahovskoj sekciji učestvujem već 3 godine.